Novi zakon o privrednim komorama, to jest modernizacija komorskog sistema Srbije, bila je tema posvećene konferencije za medije u regionalnoj privrednoj komori Pančeva. Govorili su sekretar centra Zoran Černoh i predsednik RPK Pančevo Dragan Bosilj. U okviru ekonomskih reformi koje se provode u Srbiji u cilju ozdravljenja privrede i stvaranja povoljnijeg privrednog ambijenta za poslovanje i investiranje u Srbiji, jedan od značajnijih segmenata i praktično reforma komorskog sistema. Sa ovom reformom pre svega trebalo bi da se uradi nekoliko stvari. Pre svega da se izvrši vraćanje ingerencije i autoriteta komore kao zastupnika interesa privrede i da se stvori i komorski sistem koji će biti pravi, efikasan servis privrede i naravno da se izvrši pojeftinjenje, odnosno ekonomičnost komorskog sistema. Osnovna karakteristika novog zakona o privrednim komorama je da će od 1. januara 2017. godine članstvo u Privrednoj komori Srbije i plaćanje članarine biti obavezno. Visinu članarine određuje Skupština Privredne komore Srbije vodeći računa o ekonomskoj snazi i interesima privrednika. Ovakvo obavezno članstvo, odnosno zakonsko članstvo, postoji u mnogim razvijenim evropskim privredama, pre svega u Austriji, Nemačkoj i Francuskoj. I da upravo ovaj zakon o privrednim komorama koji je donesen i ovde kod nas u Srbiji u velikoj meri urađen po ugledu na austrijski i nemački model organizacije privrednih komora, naravno prilagođen našim konkretnim uslovima. Mišljenja povodom donetog zakona su podeljena. Značajnije novine koje predviđa zakon za napuštanje sistema dobrovoljnog članstva, uvođenje eventualne ugovorne privredne komore, uvođenje termina granskih udruženja, detaljno je regulisano pitanjem stranih privrednih komora, a posebna glava posvećena je odnosima Privredne komore Srbije sa svim organima državne uprave. U zakonu se također ističe da Privredna komora Srbije pruža podršku privredi u ispunjavanju obaveza koje proizlaze iz postupka pristupanja Evropskoj uniji i procesa harmonizacije domaćih propisa sa propisima Evropske unije. A na pitanje koje su najznačajnije novine u novom zakonu po Draganu Bosilju, predsedniku Regionalne privredne komore Pančeva, on ističe. Mislim da najznačajnije stvar treba da bude upravo to da će sada privrednici imati veći uticaj na donošenje ovih privrednih propisa. Jer sa formiranjem novog sistema komore pojavljivaće se zajednički usklađeni interesi i čak postoji zakonska obaveza u tekstu da pre donošenja bilo kakvih privrednih propisa mora da se sprovede javna rasprava i da se dobije mišljenje od strane privredne, odnosno privredne komore. Znači, zakon sada privrednicima pruža velike mogućnosti. Mislim da od nove godine samo treba da se potrudimo da maksimalno iskoristimo te mogućnosti koje nam zakon daje i da pokušamo da maksimalno utičemo na kako donošenje novih propisa, tako i prilagođavanje i usklađivanje ovih postojećih.